Republika Srpska i Rusija ostaju privržene Dejtonskom sporazumu, izjavio je srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik, ističući da je to bila jedna od tema sastanka sa ruskim ministrom spoljnih poslova Sergejem Lavrovom u Beogradu. Između ostalog, upravo o tome ruski šef diplomatije razgovarao i sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem, nakon čega je poručio: Moskva će se usprotiviti svim pokušajima prepravljanja Dejtonskog mirovnog sporazuma. Republika Srpska usmjerena je na očuvanje Dejtonskog sporazuma, kaže Milorad Dodik. U intervju za Sputnik otkriva da je prije nekoliko dana saznao da su sankcije američke administracije protiv njega uvedene zato što insistira na izvornom Dejtonu, koji je problem za funkcionisanje Bosne i Hercegovine, a oni to, tvrdi, ocjenjuju antidejtonskim ponašanjem. Ono što mi činimo jeste da treba da budemo usmjereni ka očuvanju međunarodnih principa dogovoreni za različite krizna područja, kao što je Dejtonski sporazum za prostor Bosne i Hercegovine i regiona u nekim aspektima, ali isto tako rezolucija 1244 vezana Savjeta bezbednosti vezana za Kosovo i naravno Minski sporazum, koji je opet kreacija koju su desila da bi se riješio problem u samoj Ukrajini, iza čega naravno Rusija stoji principijelno, a ruše ga oni koji smatraju da ništa nije dogovoreno ako to urušava neke na njihove interese zapadnih administracija. Kao glavne krivce za urušavanje Dejtonskog sporazuma Dodik je označio visokog predstavnika, a dijelom i Evropsku uniju i Sjedinjene Američke Države. Da prekrajanja Dejtona nema, jer zato nema odobrenja iz Moskve, kaže ruski šef diplomatije. Mi, naši srpski prijatelji, dijelimo isti stav. U ovoj situaciji ćemo učiniti sve što je moguće da spriječimo pokušaje da se prepravljaju odluke iz mirovnog sporazuma. Ugasit ćemo pokušaje da se prepravlja istorija Drugog svjetskog rata i događaja koji su se na Balkanu desili prije 25 godina. Dan nakon susreta sa Lavrovom, Dodik je ponovio i da Republika Srpska ostaje pri stavu da se protivi približavanju NATO-u, te da osporava bilo kakve integracije Bosne i Hercegovine ka toj alijansi.